Pozdravljam sve prisutne, hvala na odzivu i evo nas pred posljednje kolo ovog prvenstva. Sami znamo da svi smo vjerovali u konačan epilog da ćemo zadržati status, nismo još izgubili nadu za to, ali sa takmičarske strane gledajući mi smo na Koševu napravili za sebe negativan rezultat. Uzmejući u obzir da Krupa ima za jedan gol bolji međusobni skor od nas, znači posljednje kolo u tom nekom takmičarskom smislu ne donosi nam mnogo štošta, ali u svakom slučaju vrijedi pažnje da se vrati malo unazad, da prokomentarišem i tu utakmicu na Koševu, jer je ta utakmica pokazala u stvari ono što nas prati kroz ovih 7-6 do sada utakmica pod mojim vođstvom. Ja sam rekao, ja pričam o ovim utakmicama u kojima sam ja bio na ovoj poziciji, kojima sam još uvijek, a za onaj prethodni period naravno da sam uvijek rekao da smatram da su svi želili najbolje da urade. Koliko je ko uspio, to sad evo na kraju vidimo. Ipak klub je kroz velike turbulencije prošao u ovoj sezoni i ja se samo nadam, ali o tome ću malo kasnije, kažem da ne gubimo redoslijed stvari. Bitno je reći da smo i na Koševu nekih 60 minuta igrali kako smo se pripremali. I onako kako Sarajevu ne odgovara, ali nažalost opet promašili, ja sam siguran, 2 do 3 skoro zicera, sigurne šanse, a imali smo 1-3 situacije gdje je samo trebalo malo preciznije odigrati, gdje je Sarajevo pokazalo sa visoko igrajući s bekovima velike slabosti. Mi to nažalost nismo iskoristili, a onda kako to kod nas obično biva i džaba, evo i ja sa ovim iskustvom zaista nisam našao rješenje za taj period poslije 60. minute. Ako se sad vratimo još malo više unazad, samo u prvoj utakmici protiv Tuzla Citya mi smo primili gol u prvom poluvremenu. Sve druge utakmice smo bili ili ravnopravan ili možda i bolji protivnik na nekim utakmicama poslije te utakmice i nismo primali golove evo ni na Koševu do 60. minute. Taj jedan vremenski, ajde kažemo, period između 60. i 70. minute je u ovom mom mandatu ovdje koštao Radnika mnogo bodova. I to je ono što ja nisam uspio, nažalost, da pronađem rješenje. Sve izmjene koje smo radili kroz te utakmice, evo i na Koševu, nisu donosile ono što treba. I onda, kad je to tako, onda dođe situacija da za 7 minuta primimo 3 gola. Nismo primali toliko golova, znači izuzev 2 u Tuzli i ovdje protiv Slobode. Tu utakmicu ne mogu više ni komentarisati jer se na nju mnogo zaboravilo, ali ona je jedna od najbitnijih utakmica ovdje bila za nas. Ali ovaj poraz od 3-0 je nas u stvari doveo u ovu poziciju u kojoj smo sada, a to je znači da ne odlučujemo takmičarski u ovom zadnjem kolu, da možemo da obezbijedimo opstanak. Međutim, mi ćemo ovu sezonu završiti na način kako dolikuje Radniku i čekati naravno ishod situacije za koju ja smatram, ako ima imalo pravde, da Radniku je mjesto i Radnik treba da zadrži svoju poziciju u Premier ligi, bez obzira što nismo takmičarski uspjeli. Dakle, to je neki lični moj neuspjeh. Ali Radnik ima sve potrebno za Premier ligu. Bijeljina je veliki grad. Mi se samo nadamo, i ja se nadam, da će svi biti u istim aršinima, da će za svakoga biti iste propozicije primijenjene i u bližoj i u daljoj prošlosti i da će ta drugostepena komisija donijeti odluku po pravdi i po onome kako je ko uradio. Radnik je sve na vrijeme uradio, dobio u prvom stepenu licencu. Radnik ima grad, veliki, Bijeljinu, Radnik ima uslove dobre za takmičenje. Ovo što se desilo, saučesnik sam naravno u takmičarskom smislu da nismo uspjeli, je proizvod, po mojoj procjeni, slobodnoj procjeni, proizvod turbulencija u klubu koje su bile tokom čitave godine. Jer mijenjanje samo 3 trenera dovoljno govori da tu nije bilo kontinuiteta, ali ja vidim da ljudi žele da naprave, da ljudi žele da ovo urade kako treba. Sad u ovom trenutku djeluje pomalo i zakašnjelo, ali nikad nije kasno. Ja kažem, pravda je na našoj strani sigurno, a bit ću slobodan i da kažem da je možda, kad gledamo sve to što se dešavalo, možda Radnik među
najoštećenijim ekipama možda u ovoj sezoni. Tako da u takvom ambijentu, u takvoj atmosferi mi se pripremamo za posljednje kolo. Naša utakmica nimalo nije beznačajna. Na našoj utakmici ovaj put imamo priliku da dođu nam i navijači, da dođu gledaoci, da dođu stanovnici Bijeljine i okolnih sredina i iz tog razloga ja i moji igrači na ovoj utakmici imamo obavezu da budemo pravi. Nadam se da ćemo završiti ovu sezonu rezultatski na pozitivan način, a znamo da protiv sebe imamo veoma nezgodnog protivnika, znači Široki Brijeg koji je Radnika pobijedio 5-0 u prošloj polusezoni. Taj poraz je najteži poraz Radnika, je li tako, u posljednje vrijeme. I sigurno da znamo da Široki bije bitku za Europu. Dakle, njihov interes ovdje je veliki, ali naš interes treba da bude psihološko stanje u ovom trenutku da bude na nivou i da na ovoj utakmici odigramo maksimalno koliko možemo, da pokažemo, ako dođe ta odluka, a nadam se da hoće biti u našu korist, da pokažemo da ipak i takmičarski ova ekipa jeste posrnula, ali nije pala. Vidjeli ste raspored, već 17.7. počinje nova sezona. Znači, tu nema vremena nimalo za nekakve razmišljanja, nimalo za nekakva odmaranja, nego treba zasukati rukave i nadam se od ponedjeljka planirati novu sezonu. Naravno da ljudi koji vode klub znaju to. Ja ispred struke sam planirao da igrači već od ove utakmice budu na malom kratkom odmoru. Moja je to obaveza, ja imam dogovor s klubom do kraja prvenstva. Moj zadatak je bio ostaviti Radnika u ligi, ja to nisam uspio, ja sam toga svjestan, ali ja sam i samokritičan, sigurno uvijek tražim prije grešku u sebi, međutim ovdje je bilo dosta nekih drugih situacija za koje ćemo u izvještajima to sve definisati. Kad smo već ovdje na okupu, ja ću biti na raspolaganju, znači prvi, drugi dan poslije završetka sezone, to ćemo preko PR službe dogovoriti jednu preskonferenciju, da to bude jedna odjavna preskonferencija gdje ćete vi imati mnogo više informacija, a znaćemo i status definitivni kakav je. Za ovu utakmicu konkretno ne mogu sad više, ponavljam se stalno, ali nikako ne možemo se kompletni tu složiti, da imamo onu ekipu koja je najjača u datom momentu i po pitanju kontinuiteta treniranja, to jest fizičke spreme, jer evo vidite sami da 60 minuta je problem već, tako da imamo sad i žuti kartone. Šubert i Gogić imaju po 3 kartona, nemaju pravo nastupa. Aleksandar Vasić ne trenira, on se liječi. Dalje Saša Novaković je ponovo operisan i on se liječi. Ermin Huseinbašić nije u kombinaciji, on je uključio se u rad, međutim to nije dovoljno. Tako da smo u ovom trenutku uz roviteog Nikića, uz rovitog Sušića, kad uzmemo u obzir da nam je i čestitam u ovom prilikom javno, Mustafa Šuhilović je pozvan u U19 reprezentaciju u Bosni i Hercegovini, on treba da se odazove u 12 sati u nedjelju, a mi igramo u 17 sati u nedjelju utakmicu. Mi ne želimo oštetiti momka, međutim danas smo, služba administrativna kluba i ja, smo kontaktirali sa ljudima koji su odgovorni za pozive mladih igrača. Već još jednom samo ponavljam, ne želimo nijednog trenutka, bez obzira na sve, oštetiti dijete da ima nastup, ali smo poslali zahtjev i odobren nam je da Šukilović ostane sa nama za utakmicu, a da onda bude priključen reprezentaciji. Tako da evo ovom prilikom hvala i onima koji su odgovorni za to. Izašli su nam u susret jer znamo da je Gogić igrač od 21 godine, da mi tu imamo 4 igrača. Moram reći da Hodžić Samed nije na treningu čitavu ovu sedmicu, ima određene probleme i kad tu uzmemo u obzir da kažem imamo 2 veoma bitna kartonirana igrača, onda možete zamisliti na čemu smo ostali, ali ovi igrači su drugih trenirali, napravili su ovaj mikrociklus na veoma zadovoljavajućem nivou. Mislim da su i oni svjesni šta nama ova utakmica posljednja znači, pogotovo ako nam se odazovu navijači i dođu, a ja ih pozivam da dođu, da podrže klub u posljednjoj utakmici i pokažu javnosti ko je Radnik i ko je Bijeljina. To bi bilo izuzetno dobro.
iz tog razloga imamo obavezu i mislim da ćemo mi dati sve od sebe da napravimo. Naravno, poštujem Široki Brijeg, već sam rekao, imamo dodatni motiv, taj poraz 0-5. Tačno je da ja nisam bio tu, ali ja tako se ponašam. Ovo je za mene sada moja kuća druga i realno je da tako razmišljamo. Znači, ne može nam niko zabraniti da damo svoj maksimum. Možda neko misli i možda u našoj javnosti inače su ljudi spremni da kalkulišu o svemu i svačemu, nas to ne interesuje. Radnik je časno i pošteno odigrao čitavo prvenstvo i on će tako i završiti ovu sezonu. Tako da još jednom evo koristim priliku vas da zamolim da se vidimo kad mi to dogovorimo vrlo brzo i zbog planova za dalje i zbog rezimea čitave sezone. I još jednom evo iskoristit ću priliku da pozovem da svi oni koji vole i koji osjećaju prema Radniku nešto da budu sa nama u nedjelju od 17 sati.